Televizijski predajnik smješten je na 812 metara nadmorske visine na brdu Hum. Tokom rata u Sarajevu 1992. godine pogođen je i većim dijelom uništen. Simbol grada Sarajeva u tri decenije još jednom se bori protiv nestanka. Nalazimo se na lokaciji Hum, koja predstavlja glavno prenosno čvorište i sa koje se emituju radijski i TV signali za šire područje grada Sarajeva. Objekat kao i emisioni uređaj pod stalnim su nadzorom dežurnih tehničara BHRT-a. Sektor za prijenos i emitovanje programa trenutno ima 51 zaposlenu osobu i pokriva poslove prijenosa i emitovanja programa javnih emitera na području cijele Bosne i Hercegovine. Naši tehničari i inženjeri uz velike napore održavaju ovaj kompleksan sistem prijenosa i emitovanja programa. Ovaj sektor održava 80 emisionih lokacija. Na samom objektu obavezno je prisutstvo 24 sata svaki dan. 9 uposlenika radi preventivno interventno održavanje funkcionisanja sistema i nadgledanje programa. Važnost objekta je velika, samim tim što predstavlja glavno čvorište. Bilo što da se desi prekid neki na samom objektu Hum, znači cijela Bosna i Hercegovina bi faktički ostala bez signala. TV predajnik izgrađen je 80-ih godina. Tada su na antenskom stubu montirani antenski sistemi koji su emitovali radio i TV signal. Uz ovaj radijski i TV programi se emituju na ukupno 4 predajnika koji su stari i do 30 godina. Pored digitalnog emitovanja TV signala, sa emisionog objekta Hum vrši se emitovanje federalnog i BH radio 1 FM predajnika. Znači, nalazimo se ispred opreme koja je, ajmo reći, davno bila za otpis, stara oko 40 godina. Međutim, dan danas ista ta oprema se koristi za emitovanje i pokrivanje regije Sarajeva FM signala. Odlazimo i do glavnog mjesta svih odlaznih signala. Ono što je važno istaći da je konkretno ovaj objekat glavno čvorište za odlazne signale prema svim emisionim lokacijama gdje trebaju da se emituju DVB-T2 signali u cijeloj Bosni i Hercegovini. U relejnoj stanici Hum u Sarajevu, pored opreme javnih emitera, smještena je oprema državnih agencija, Agencije za identifikaciona tijela, Ministarstva sigurnosti, kao i privatni internet provajderi. Najznačajniji komunikacijski objekt u BiH preživio je rat, a zahvaljujući radu tehničke ekipe BHRT-a održava se u životu. No, do kada će to biti moguće ako novca nema, a oprema je na izmaku snaga?